Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale Jezero. U očekivanju početka derbija polusezone na srpskoj futsal sceni, utakmice 10. kola prve futsal lige između aktualnog šampiona, najtrofejnije ekipe u Srbiji svih vremena, domaćina, kragujevačkog Ekonomca i na drugoj strani poslednjeg osvajača nacionalnog kupa i trenutnog lidera na tabeli tima beogradskog Euromotusa. Utakmica koja se sa nestrpljenjem očekivala u celoj Srbiji, a rivali su za Euromotus sa brojem 1 Jakov Vulić, broj 2 Uroš Krasnić, 3 kapiten Igor Šošo, 6 Marko Tepavčević, 7 Nenad Roknić, 8 Simeon Kopanja, 9 Dražen Novoselac, 10 Jovan Lazarević, 11 Željko Borojević, 13 Milan Živić, 14 Stefan Stanojević, 16 Nikola Josimović, 17 Igor Jančevski i sa brojem 19 Slaven Novoselac. Trener ekipe Slaviša Damjanović. Dakle, ono najjače, najbolje u ovom trenutku što može Euromotus da izvede po pitanju svog rostera. Na drugoj strani, Ekonomac sa brojem 1 Lazar Avramović, 4 Nikola Matijević, 5 Dušan Rakić, 6 Aleksandar Pavlović, 7 Denis Ramić, 8 Nikola Radić koji je kapitan ekipe, 10 Miloš Stojković, 12 Srđan Ivanković, 13 Ninoslav Aleksić, 14 Vitali Borisov, 15 Marko Radovanović, 16 Darko Ristić, 18 Evgenij Valjenko i sa brojem 20 Nemanja Momčilović, trener ekipe Predrag Rajić. Rajić ima problema pred ovu utakmicu s obzirom da se povredio u meču sa ekipom Koperniku Sasa Predrag Jovanović. Odranije je van stroja reprezentativac Marko Pršić i dakle nije Ekonomac u stanju da se suprotstavi u onom najjačem sastavu, ali nekako u ovoj sezoni Ekonomac igra sve dosadašnje utakmice baš u takvoj situaciji da ne može da računa na sve pojedince. Vidjet ćemo na koji će se način suprotstaviti Kragujevčani po povratku sa turnira elitne runde UEFA Futsal Kupa, odnosno Lige šampiona, kako je od milja nazivano ovo takmičenje. Kao što je poznato, Kragujevčani su igrali prethodnog vikenda u Sloveniji u konkurenciji Maribora, Intermovistara i Hrudima, češkog prvaka, jedna pobjeda, dva nerešena ishoda. Ono što sam propustio da kažem u uvodnim napomenama jeste sudijska trojka. Prvi arbitar meča Aleksandar Jakšić iz Gornjeg Milanovca, njemu će pomagati Dragutin Božović iz Kule. Treći sudija je Nebojša Panić, takođe iz Beograda, dok je delegat Fudbalskog saveza Srbije Sead Čokčić iz Bukovca. Dakle, evo tih početnih formalnosti, dvojice kapitena i sudijske trojke na centru, sasvim solidno ispunjene tribine sportske hale Jezero u Kragujevcu. Očekivalo se tako nešto, kažem, derbi za kojim je vladao veliko interesovanje i koji se igra u, da tako kažem, jednom alternativnom terminu, a pomenuo sam i razlog učešća Ekonomca na međunarodnoj sceni. Pretposlednje kolo prvog dela prvenstva je u pitanju. Vodeći Euromotus, 9 utakmica, 9 pobjeda, 27 bodova, 37 prema 9 gol razlika. Ekonomac, 7 pobjeda, 2 nerešene ishoda, odnosno 4 boda manje u odnosu na večerašnjeg rivala. Da li će stvari preokrenuti ili možda čak u dobroj meri rešiti sezona, vidjet ćemo posle 40 minuta igre koje su pred nama. A uvertira za ovaj meč bi trebalo da bude minut ćutanja kako bi se odala pošta tragično nastradalim fudbalerima brazilske ekipe Chapecoense i ispoštovaće rivali gledaoci te igrače. Tragedija koja je pogodila čitav svet, zaista
niko nije ostao ravnodušan na to što se desilo brazilskom timu i putnicima u tom avionu. Mi da se vratimo sada dešavanjima u sportskoj hali Jezero. Ekonomat počna postavom, Mukčilović na golu. U igri Ramić, Borisov, Radovanović i Valjenko. Za Euromotus, Nikola Simović među stativima, Šošo, Roknić, Lazarević i Živić. Evo prvog auta na meču za ekipu Ekonomca. Ovo je drugi međusobni duel Ekonomca i Euromotus. Prvi, kao što je verujem poznato, odigrao se u prošloj sezoni u utakmici finala Kupa u Smederevu. Euromotus je tada bio uspešniji i došao do trofeja u tim trenucima kao drugoligaš. I sasvim lep početak za klub koji je osnovan 2015. godine. Već sam rekao, Ekonomac najtrofejniji je tim u Srbiji. 8 šampionskih titula, 2 nacionalna kupa, 1 trijumf u Balkanskom kupu. To je nešto što će, bar iz ove perspektive, teško neće neko moći da dosegne, imajući u vidu stanje i kvalitet klubova u Srbiji. Valjenko, Ramić, Borisov, spektakularan gol postigao Vitali Borisov za pobjedu protiv Trudima. Gol koji je putem interneta pregledan više od 30.000 puta, jedan od izuzetnih, najlepših pogodaka u poslednjoj deceniji futsala na svim svjetskim meridijanima. Novi aut za Ekonomac, Ramić kod lopte, nije Radovanović ispod da zahvati ovo proigravanje, sad aut za ekipu iz Beograda, Šošo. I te kako dobro poznaje Ekonomac, baš kao i Živić, nekada i igrač kragujevačkog tima. Josimović, Lazarević, napada ga Borisov, Šošo, Lazarević i dalje, uporan je Denis Ramić, Roknić, evo i prvog udarca, lopta za Gomana Momčilovića, iskosa sa leve strane, pokušao je Jovan Lazarević, igrač za koga mnogi kažu da je otkrovenje do sadašnjeg dela sezone. Debitovao je u nacionalnoj selekciji u prijateljskim mečevima sa Holandijom, postigao je 9 golova u dresu Euromotusa, drugi strelac ekipe. Radovanović, Borisov, izblokirao ga je Šošo. Auca leve strane za igrače Ekonomca. 18 minuta, 41 sekunda do kraja prvog poluvremena. Ramić gleda raspored svojih saigrača. Valjenko iz prve do Radovanovića. Evo prilike, pored gola. Dakle, po jedan šut ka golu na obe strane. Lazarović sa jedne, odnosno Radovanović sa druge strane, ali Breže se sada miruju. Roknić. Neuspeo dupli pas Lazarovića i Šoša. Lopta ponovo u posudu igrača Ekonomca. Borisov. Ramić, Borisov, zaustavio tu akciju za trenutak, Živić, novi aut za Kragujevčane. Ponovo će Ramić vratiti loptu u igru, kombinuje sa Borisovim. Ko će biti brži, spretniji je golman Nikola Josimović, koji je u hali nastupao kao igrač nekadašnjeg Marbu Intermeca. Lazarević. Evo prvog prekršaja. Borisov je na nedozvoljen način zaustavio Jovana Lazarevića. Ponovo Lazarević u posledu lopte. Između dvojice, ne uspeo da prođe, ali iznudio je auto svoj tim. Roknić u sredinu, ali samo do Borisova. Radovanović ostavlja lopta u Valjenku. Borisov prekriša igra Šoša. Sve se to desilo neposredno u vidokrugu prvog arbitra Mekša Jakšića. Radovanović na drugoj strani zaustavio da je Živić. I uspio iskusni Milan Živić da iznudi potom i aut. Prvi izmjeno gostujuće ekipi umjesto Lazarevića u igri je Simeon Kopanja. U Ekonomcu novi igrači Stojković i kapiten Rnić. Kopanja. Zaustavio je napad Ramić, Valjenko, Paranić, Valjenko, Stojković. U
što je sada i Ivanković, baš kao i Matijević, u potpunosti izmenjena pokušana postava u igri ekonomca. Matijević, Ivanković, Aranić. Nisu se najbolje razumeli Aranić i Stojković, aut za Euromotus. 17 minuta, 10 sekundi do kraja prvog dela. Stanojević. Neprecizno poigravanje Živića prema Rokniću. Ranić, Stojković. Matijević, evo prilike, kako šansa. Sve lepo radio Nikola Matijević, ali bio za malo neprecizan. Ostaje 0-0. Najopasniji napad u dosadašnjem toku meča. Zaustavljena akcija Euromotusa, tačno na sredini dela terena koja pripada domaćem timu. Živić kod lopte. Krasnić je pokušao, Momčilović je odbio loptu, koja će ponovo pripasti belgradskom timu. U najavi za utakmicu, u taboru Euromotusa su tvrdili da ne žele da se brane, već da otvoreno pokušaju da napadnu aktualnog šampiona. I može se reći da za sada sasvim i poštuju tu dogovorenu taktiku. Udarac iz ugla za Euromotus. Spoljnim delom mreže od strane Matijevića. Ranić. Matijević. Ivanković, nema Stojkovića tamo gde ga je očekivao, Srđan Ivanković. Neuspelo kombinovanje domaćina. Pokazuje drugi arbitar ovog meča, Dragutin Božović, da je to aut za ekipu Euromotusa. Stanojević, Živić. Ponovo Stanojević. Pritisak igrača ekonomca, Josimović, mora da izbaci loptu iz prostora 6 metara. Nema nikog od njegovih saigrača u polju ekonomca i već pratimo nov napad domaćeg tima. Ivanković. Matijević. Aranić. Stojković. Matijević. Pored toga što ove dve ekipe zauzimaju dva vodeća mesta na tabeli, ovaj susret domaćeg tima koji je najefikasniji u ligi, postigao 60 golova u prethodnim mečevima, dok Euromotus sa 9 primljenih golova ima najbolju odbranu. Ivanković pronalazi Stojkovića, aut za Kragujevčane. Izvinjavam se, ipak je Rnić došao do lopte, sada Matijević. Dugo trajao je napad, izgubio loptu Ivanković. Kopanja, evo drugog prekršaja. Drugi prekršaj za ekipu Ekonomca. 2-1 je odnos u napravljenim faulovima do sada. 15 minuta, 19 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ivanković samo za trenutak. Lopta u posjedu domaćih. Vraća trener Rajić u igru, u postavu koja je počela utakmicu. Ivanković po levoj strani, ovo su njegove pozicije, pravo u Josimovića. Borisov uspeva da zaustavi kopanju, ali bit će out za goste. Josimović. Živić. Stanović vraća loptu do Živića. Krasnić. Stanojević, Krasnić. Lazarević, odličan dribling, ali pobegla mu lopta. Van terena. Valjenko u organizaciji napada za ekonomac. Ramić.
Ide lopta prema Radovanoviću, sada je tu Valjenko. Radovanović povratna za Borisova, Ramić. Uspe dobro da se postavi Uroš Krasnić, aut za Krgojevčane. 14 minuta, 14 sekundi do kraja prvog dela. Propustio ovu loptu Borisov, ne samo da je zbunio rivale, već i svog saigrača Marka Radovanovića. Čini se da je ovo bila pozicija iz koje je Valjenko mogao i da uputi udarac. Ostaje 0 prema 0. Šošo kombinuje sa Roknićem, Josimović, Stanojević. Oslobodili su tog pritiska igrači Euromotusa, Roknić za trenutak. Stanović je bio brži od Borisova, ali je tom prilikom izbacio loptu van terena. Borisov pronalazi Radovanovića. Nema prekršaja, evo prilike za kontru Euromotusa. To je zaustavio Borisov. Šošo, Lazarević. Roknić. Sada nesporazum Stefana Stanojevića i Roknića. Aut za Ekonomac je već izveden. Borisov. Ramić. Po levoj strani Ramić. Požrtovan je Igor Šošo. Valjenko silovito vrhovima prstiju. Uspio je Nikola Josimović da izbaci loptu preko prečke. Korner za Ekonomac. Sa desne strane. Prilazi tom mestu ugao terena. Ramić. Valjenko. Nije baš najbolje zakutio ovaj volej udarac. Izgubio potom loptu Borisov. Stanojević ide napred. Šošo. Stavio na loptu igrača Euromotusa, Lazarević. Šošo. Roknić. Lazarević. Roknić. Lazarević. Sam prijem. Aut za domaći tim. Još jednom promjena kompletne postave. Neki širi fond kvalitetnih igrača trener Rajić je ocenio kao prednost njegovog tima. Sa druge strane, vodovna zaliha, iskustvo su neki aduti Euromotusa u ovom duelu. Intervenisao je Rnić ispred Tepavčevića, Roknić za Lazarevića, dobro je zatvorio Matijević. Momčilović daje loptu najbližno do sebe Rniću, Matijević po desnoj strani, oslobodio se Tepavčević. Kakav pogodak! Nikola Matijević! Osmi minut, 1-0 za Ekonomac. Izuzetan dribling i potom precizan šut Nikole Matijevića, neodbranjiv za Josimovića. Ekonomac vodi 1 prema 0. 12 minuta 20 sekundi do kraja prvog dela. Šošo. Lazarević. Zaustavljena je ova akcija gostiju. Biće ponovljeno ubacivanje ove lopte sa strane iz auta. Je lopta pripala igračima Ekonomca. Aranić. Stojković. Greši Stojković u duelu dve desetke, njega i Lazarevića. Šošo. Roknić. Lazarević. Napada ga Ivanković, uzima loptu. Bilo je tu međusobno povlačenje, nije se oglasio sudija Dragutin Božović na toj strani. Tepavčević. Oduzima loptu Stojković sa malim zakašnjenjem, Aleksandar Jakšić sudi prekršaj, to je treći igrača Ekonomca u dosadašnjem delu meča. Začelo se prišljeka tek kada je Stojković došao do lopte i krenuo napred, ne u trenutku starta. I to je, čini mi se, unelo pometnju
To je dakle unelo pometnju u određenom delu. Roknić, intervencija Stojkovića. Još jednom aut za igrača Euromotusa, sada je to već u visini 6 metara ekonomca. Jovan Lazarević kod lopte. Ide na drugu stativu, Šošo, pred gol, nije uspio te Pavčević da je skrene u mrežu. Ostaje 1-0. Vođstvo ekonomca žali se na udarac da je dobio Nemanja Momčilović. Po njegove gestikulacije u predelu kolena mora da interveniše i fizioterapeut domaćeg tima Dragan Janković. 11 minuta i 58 sekundi je do kraja prvog dela. Ekonomac od 8. minuta fantastičnim pogotkom Nikole Matijevića ima to pokušano vođstvo od 1-0. I jedni drugi, rekao bih, za sada još uvijek obazrivi, nema tu srljanja, neke prevelike želje da se što pre dođe do neke ubedljivije prednosti. Pridigao se Nemanja Momčilović, najzapriženiji pojedinac ekonomca na prethodnom turniru elitne runde UEFA Futsal Kupa u Mariboru. Organizuje ekonomac napad na svojoj polovini. Arnić, Stojković, Matijević, Arnić, Stojković, Ivanković, osvojili su loptu igrači Euromotusa, Živić sada. Nije dozvolio Matijević da lopta ta izađe iz golmanskog prostora Euromotusa. Stanojević, Živić, Lazarević. Duga lopta, ali ne dolazi do Stanojevića, već do golmana Momčilovića. Ivanković, Matijević, Stojković. Presekao je taj napad Šošo. Zaustavio ga je potom Stojković, lopta sada kod Lazarevića. Stanojević kombinuje sa Živićem, Živićem iz dvojice, gubi loptu. Rnić dalje napred za Stojkovića, Stojković ima ispred sebe Lazarevića. Uspeo Zarević da ga zaustavi u tom duelu, od svega samo aut za ekonomac. I dalje 1-0, 10 minuta, 55 sekundi do kraja prvog dela. Matijević, Stojković. Stanović za kratko samo zaustavio taj napad, lopta je kod Drnića. Ivanković ne može da prođe pored Milana Živića. Ranić, Matijević, ponovo Ranić, Stojković, Ranić. Dobro se postavio Lazarević za trenutak, sada nesporazum Ranića i Ivankovića. Živić. Previsoka lopta bila za Stanojevića. Borisov. Bližimo se sredini prvog poluvremena. Derbi polusezone u Hali Jezera u Kragujevcu. Susret između ekonomce Euromotusa. Intervenisao je Živić. Rekao bih ispred svog golmana, a u nameri da ta lopta ne dođe do Ramića. A u za ekonomac. Ramić sada visoko, visoko preko gola. Time out za kupe gostujućeg tima. Idealno mesto za nove adrenalinske izazove. Arena Fun Factory u Plaza centru. Bowling, streličarstvo, free climbing i arkadne igre. Organizacija sportskih rođendana i team buildinga. Dođite i sjajno se zabavite, a u pauzi odmorite u prijatnom ambijentu našeg kafea.
proverite zašto smo jedinstveni. Arena Fan Factory u Plaza centru. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je prvi minut odmora u meču između Ekonomca i Euromostusa. Gosti u organizaciji napada. Živić, između dvojici igrača Ekonomca, nije uspio da sačuva loptu. Aut za Kragujevčane. 9 minuta 48 sekundi do kraja prvog poluvremena. Borisov, Ramić, Valjenko. Ne dolazi ta lopta do Radovanovića, ali Valjenko 2-0! Iskoristio je grešku Živića i u 11. minutu duplirao početnu prednost kragujevačkog tima. Peti gol Valjenka u ovoj sezoni. Evo sada napada Euromotusa. Živić je bio u prilici. Kako tako, Momčilović je uspio da sačuva svoju mrežu. Odmah na drugoj strani uzbuđenje. Radovanović između dvojice. Aut za Euromotus. Stanojević će vratiti loptu u igru. Lazarević. Začula se pištaljka. Došlo je tu do nehotičnog udaranja. U centru pažnje bili su Krasnić i Radovanović. Sve se završilo na fair, korektan sportski način. Nova organizacija napada Euromotusa. Stanojević. Lazarević. Greši u predaju lopte. Požutovanje Stanojevića doprinulo je da dođe do nove opasne situacije pred Josimovićem. Krasnić iz daljine, izblokiran. Duga lopta odmah prema Ramiću. Pokušao Ramić iz prve da kombinuje sa Radovanovićem, isprečio se Živić. Borisov, Valjenko, Ramić, još jednom silovit, ali neprecizno. I dalje na semaforu 2-0, oko 8,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Živić, Krasnić, Roknić, Živić, kopanja. Ide lopta skroz do golmana Josimovića, sada dobar start Ivankovića. Aut je za Beograđane, Josimović, kopanja. Roknić, Živić, pritisak Kragujevčana, odlično se Živić oslobodio dvojci igrača Kragujevačkog tima i dalje je sa loptom i na kraju iznudio prekršaj. Četvrti po redu. Skrivio ga je, da tako kažem, Srđan Ivanković. Samo jedan faul za sada Euromotusa. Živić i Krasnić kod lopte. Da je u pitanju američki fudbal, ovo bi video bio dobar pokušaj, ovako bez opasnosti gol domaćina. Time out zatražuje Predrag Rajić. Odaberite, rezervišite i pobedite.
Sportski centar hotela Šumarice u Kragujevcu pruža idealne uslove za složeni kompletan trenažni proces pojedinaca, klubova, reprezentacija. Dva otvorena osvetljena terena za košarku, odbojku i tenis, hala za sve dvoranske sportove, teretana, wellness centar, sale za sastanke, trim staze i brojni sportski objekti u neposrednoj blizini. Hotel Šumarice, baza za vrhunska sportska dostignuća. Kada ste poslednji put bili bezbrižni? Dok drugi brinu, ja radim ono što volim. Životno osiguranje Wiener Štediše. Život bez brige. Istekao je i drugi mogući time out u toku prvog poluvremena. Nastavlja ekonomac. Akciju, lopta prema Matijeviću. Od svega samo aut za ekipu Euromotusa. Živić. Kopanja. Roknić. Zasmetuje sam sebi, rekao bih, Ivanković prema Stojkoviću. Samo uzdasi ostaju posle ove akcije. Kopanja. Neprelazan je bio Rnić. Živić. Kopanja. Krasnić, ali sve to pratio Momčilović. Odlično intervenisao. Ivanković. Matijević. Ivanković. Između dvojice pokušava, ali ne uspeo da prođe. Rnić. Stojković. Arnić. Stojković. Slab prijem Stojkovića. Krasnić. Kopanja. Roknić. Kopanja. Oduzi loptu Ivanković. Evo sada i drugo prekršaj igrača Euromotusa. 6 minuta 28 sekundi do kraja. 2-0 vojstvo ekonomca. Matijević u 8. i Valjenko u 11. bili su strelci. Borisov. Ramić. Valjenko. Dugom loptom traži i pronalazi Radovanovića. To je taj kvalitet Radovanovića. Ume da sačuva loptu. Dobio je udarac od Igora Šoša. Izvinjava se iskusni Igor Šošo, važi za fair i korektnog igrača, jasno, ne verujem da je tu bilo kakve i najmanje namere da dođe do ovoga što se desilo. Borisov. Ramić. Nije lopta došla do Radovanovića, ali Valjenko uspeo da reaguje u onom presudnom času. Roknić. Stanojević. Živić. Roknić. Pokušao levom nogom. Prvi strelac ekipe Euromotusa koji je postigao 10 golova. Koliko na drugoj strani Marko Radovanović, ali videli ste, bez uspeha. Borisov. Neprecizno prema Ristiću koji je po prvi put zadobio poverenje da zaigra u ovom meču. Šošo. Stanojević zaustavljen. Ramić. Došao lopta do Živića. Pokušao je sada i on, ali u dovoljnoj meri zasmetao mu je strelac drugog gola, Jevgen Valjenko. Nije bilo potrebe za intervencijom golmana Momčilovića. 5 minuta i 16 sekundi još igra u prvom delu. Ramić. Borisov. Ristić. Borisov, Ramić, sada pritisak igrača Euromotusa na polovini ekonomca, Borisov pronalazi Ristića, nije uspio ipak Ristić da se sa loptom okrene licem ka golu protivnika. Stanojević u napadu za goste.
Roknić, Stanojević, Živić. Zaustavljen je. Nije uspio loptu potom da prihvati Valjenko, ali bit će auto ekonomac. Borisov. Ramić. Borisov. Zaspao je, čini mi se, Ristić na ovo progravanje. Ramić je došao do lopte. Pušta Ristić da ono izađe van terena. Aut za ekonomac. Ne žuri se Borisovu. Pretarano da izvede ovaj prekid. Valjenko. Zahvatio to loptu, čini mi se Stanojević da je to bio. U svakom slučaju, korner je za ekonomaca da sa leve strane. No, pokušaj Valjenka, ovoga puta nije bio predsjednik kao u 11. minutu. Ostaje 2-0 i novi napad za Euromotus. Stanojević. Kako tako snašao se, dodao samo do Ramića za 3-0. Denis Ramić. Treći pogodak za ekipu Ekonomca, postigao igrač sa brojem 7. 16. minut. Krenuli su ponovo sa centra igrača Euromotusa. Šošo vraća loptu do Lazarevića. Živić. Slaven Novoselac, po prvi put u igri, reprezentativac Bosne i Hercegovine. Šošo, Živić, Lazarević. I uspjeli su da se kako tako odmene igrače ekonomice, evo kruprilici za kontru. Fauliran je Matijević. Treći prekršaj beogradskog tima. Jedan više ima ekonomac, 3 minuta 37 sekundi do kraja prvog poluvremena. Morat će da se prebriše parkić prije nego što se nastavi sa igrom. Posljedica tog pada Matijevića. Ivanković. Stojković. Ivanković, Rnić. Ivanković. Rastrčali su se igrači Euromotusa. Stojković, Rnić, dobro kombinuju Kragujevčani sada. Matijević ubacuje po desnoj strani. Odlično se odbranio Šošo, Rnić, pravu u Josimovića. Ostaje 3-0. Novoselac, Živić, Roknić. Oduzeo loptu Matijević, Stojković ide napred. Neprecno, pored leve stative. Prekid, kako bi problem sa patikom rešio Uroš Krasnić. 2 minuta 53 sekunde do kraja prvog poluvremena. 3-0, vođstvo ekonomca. Matijević u 8. Valjenko u 11. i Ramić u 16. minutu, bili su strelci. Lazarević. Živić. Novoselac. Do dvojice reprezentativaca Bosne i Hercegovine, Ivankovića i Novoselca, aut je za igrača ekonomca. Rnić. Matijević. Ponovo Rnić. Ivanković. Odličan dribling Srđana Ivankovića. Četvrti prekršaj za Euromotus. Ivanković još jednom. Oslobodio se Novoselca. Istričao je Josimović u pravo vreme. Korner za Kragujevčane. 2 minuta 25 sekundi do kraja prvog dela.
intervencija Krasnića, lopta je došla do Ranića. Vraća je Bomanu Momčiloviću. Stojković glavom samo do Josimovića. Živić. Krasnić. Lazarević. Zaustavio ga je Stojković. Slaven Voselac daje loptu do Gomana Josimovića. Živić. Krasnić. Dobro postavljanje Matijevića, još jedan aut za Euromotus. Novoselac. Stojković hoće li stići. Prekšuje ta lopta, izađe van terena. Start Lazarevića, da vidimo šta će pokazati studija Jakšić. Aut je za Kragujevčane. Minut 37 do kraja prvog dela. Ranić. Ivanković gubi loptu. Živić 3 na 2 sada ima Euromotus. Ali ne uspeva Slaven Novoselac da stigne ovu loptu pored svog žrtovanja. Od Momčilovića krenut će nova akcija ekonomca. Ranić. Ramić. Ponovo Ranić. Ramić. Ivanković. Ranić. Borisov. Ramić. Između dvojice izgubio je loptu. Ali se veoma dobro snašao. Nije odustao od borbe Denis Ramić. Iznudio je aut za svoj tim. Sada kombinuje sa Momčilovićem. Momčilović ponovo ka Ramiću. Ovoga puta lopta izašla van terena. Poslednji minut je pokušao da teče. Živić. Roknić. Lazarević. Kopanja. Živić. Evo prilike sada, kopanja, kopanja, ne može protiv Momčilovića. Pročitao je njegovu nameru Nemanja Momčilović. U finišu prvog dela ostaje 3-0. Zaustavljen sada Lazarević, Radovanović, break for. Zaustavio ga je Roknić i out za Euromotus, 33 sekunde do kraja. Lazarević, Živić. Kopanja prema Lazareviću, nije uspio da zahvati loptu. Još 20 sekundi igre u prvom poluvremenu. Borisov. Greši u predaji. Odlično preigravanje za Živića. Evo prilike koju nije uspio da iskoristi Simeon. Kopanja. Priprema 0 i dalje vođstvo ekonomca. Još 8 sekundi. Ramić. Borisov. Neće biti više vremena da dođe do rezultatske promene. Dakle, posle 20 minuta igre u derbiju polusezone, ekonomac Euromotus 3-0. Matijević, Valjenko i Ramić bili su strelci u prvom delu mekša za Kragujevčane.